Danas uvodimo prvu tranšu sankcija Rusiji, a u slučaju eskalacije krize u Ukrajini uslediće će nove mere, izjavio je američki predsjednik Joe Biden. SAD nemaju nikakvu želju da se sukoboljavaju sa Rusijom, ali žele da prenesu poruku da će štititi svaki pedalj teritorije NATO-a, poručio je Biden. Kako je naveo, američke snage iz Evrope će se preusmeriti u Baltičke zemlje. Američki predsjednik Joe Biden izjavio je utorak da uvodi prvu tranšu ekonomskih sankcija protiv Ruske Federacije kao odgovor na priznanje Moskve, Donjecke i Luganske narodne republike i raspoređivanju mirovnih snaga u Donbasu. Rusija je upravo objavila da seče veliki deo Ukrajine, rekao je Biden utorak, rekavši da ruski predsjednik Vladimir Putin postavlja obrazloženje da silom zauzme više teritorije. Ovo je početak ruske invazije na Ukrajinu, za koju je tražio dozvolu u svojoj dumi, nastavio je on. Biden je rekao da su SAD spremne da uvedu sankcije daleko iznad onih iz 2014. ako Rusija napadne Ukrajinu.